Janan, tadašnji podsekretar za mirovne operacije UN-a, poslao je povjerljivu poruku komandantu UNPROFOR-a, švedskom generalu Valgrenu, o predstojećoj posjeti delegacije Saveta bezbjednosti. U toj poruci je naveo, UNPROFOR ne smije previše aktivno da učestvuje u razoružavanju žrtava. Znači, pripremljena je kompletna slika žrtve. Tome ide u prilog i poziv rukovodstva muslimana u Sarajevu, dakle državnog i partijskoga, delegaciji, pozvana je delegacija muslimana iz Srebrenice na sastanak i tamo su otišli svi viđeniji ljudi koji su bili važni faktori u ovom političkom, zatim opštinskom rukovodstvu, policiji i vojsci. Tom prilikom, prema svjedočenju tadašnjeg načelnika MUP-a policije, dakle Srebrenice, Hakije Meholjića, Alija Izetbegović mi je rekao da je bio u Americi, ima poruku od Clintona, da Clinton traži da se namjesti, da se pobije 5000 muslimana da bi mogao NATO da interveniše u ratu u Bosni i Hercegovini. Tada nam je Alija rekao da mu je Clinton nudi da uđu četnici u Srebrenicu, da izvrše pokolj 5000 muslimana i da će biti vojna intervencija. Pitao nas je šta mi mislimo o tome. Mi smo to odbili, jer smo smatrali da je to nešto nenormalno, da mi to ne možemo odvojiti 5000 ljudi.